Omiljeni haos dešavao se na ulicama Zlatibora, jer su Aleksić Šajm i ona otišli gore na odmora, gdje su popularni reality učesnici i nastaje neviđena halabuka. Pa tako je halabuka bila na ulicama Zlatibora. Išli su ljudi za njima, slikali se, fotografisali se, bili su prijatni, jer ne postoji razlog da bude drugačije. Aleksić Šajm i ona su zaista par koji je uzburkao javnost. Toliko su popularni da gdje god da se pojave, javnost želi da se fotografiše sa njima. Naravno i sa Šajm, jer je poznat od ranije, ima pjesme, ima hitove. I ona je postala popularna u reality programu Elita 7. Sve u svemu, oni ako označe neki objekat ili gdje se nalazi, to postane jako popularno, pa onda ljudi dolaze tu kako bi i bili viđeni. Sve u svemu, kažu neki, uzmaju dobar novac za reklame i ugodno se korisnim, ali nakon svega toga i nakon tih silnih, reći ćemo, haosa na ulicama, mada nije bio haos, već je i javnost išla za njima da se fotografiše, Miona i Šajm odmaraju na Zlatiboru i uživaju. Kažu neki nakon ovoga ići će i na novo putovanje van Srbije, gdje će to biti, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo ukoliko se i označe, da vidimo gdje su, šta rade. Sve u svemu oni uživaju u njihovoj ljubavi i jako su im drugačije prognozirali. Šta će biti sa njima? I to ćemo da ispratimo.